Goran Jović, predsjednik Skupštine opštine Stara Pazova, raspisao je za 14. maj 2017. godine izbore za članove Saveta mesnih zajednica. Izborne radnje počinju da teku sa sutrašnjim danom. Saveti mesnih zajednica su dužni da formiraju organe za sprovođenje izbora, odnosno izborne komisije na nivou mesnih zajednica i da u skladu sa svojim statutima sprovedu izbore. Ovi izbori su po većinskom sistemu, znači glasa se za ljude imenom i prezimenom. Predsjednik lokalnog parlamenta je izrazio nadu da će građani učestvovati na izborima ili kao kandidati ili kao birači. Pa normalno da ću da izađem na izbore. Ja živim u Novoj Pazovi, treba da doprinesem tome ko će da nam bude u mesnoj zajednici. Neke stvari se sigurno mogu rješavati na nivou mesne zajednice, samo treba imati dobru upravu. Jović je izrazio nadu da će i predstojeći izbori proći bez problema. Da će i saveti mesnih zajednica doprineti razvoju naše opštine, boljoj saradnji, što boljoj saradnji sa lokalnom samoupravom i na neki način biti pravi servis građana i pomoć da se naša opština u narednom periodu razvija onako kako svi želimo. Za kandidaturu je neophodno 20 potpisa, a bit će birano 116 članova Saveta mesnih zajednica.